U cilju podsticanja poljoprivrede i ekonomskog jačanja porodice koja posjeduje poljoprivredno gazdinstvo, Fondacija Ana i Vlade Divac nastavlja sa dodjelom subvencija za poljoprivrednike na teritoriji grada Užica. Nedavno raspisani konkurs otvoren je 19. februara i odnosi se na dodjelu bespovratnih sredstava za razvoj plasteničke proizvodnje. Zajedničkim sredstvima Fondacije Ana i Vlade Divac i grada Užica za ovu namjenu opredjeljeno je ukupno 6 miliona dinara. Pravo učešća na ovom konkursu imaju poljoprivredni proizvođači koji imaju registrirano gazdinstvo na teritoriji našeg grada i ispunjavaju još neke uslove koji se mogu naći na sajtu našeg grada. Najmanje 23 poljoprivredna proizvođača sa područja našeg grada će dobiti bespovratna sredstva za nabavku plastenika, profesionalnih plastenika, dimenzija 5 puta 30 metara, visine 2,6 metara i 24 puta 6 metara, visine 3,2 metara. To su profesionalni plastenici koji obuhvataju i sisteme za navodnjavanje. Pomoć koja će se dodeljivati neće biti u novcu, već podrazumeva nabavku plastenika za biljnu proizvodnju. Također, dobitnici pomoći obavezni su da učestvuju sa sopstvenim sredstvima u visini do najviše 20% ukupne vrednosti doniranog plastenika. Pravo učešća na konkursu imaju sva lica koja ispunjavaju propisane uslove, a o ostvarivanju prava na podsticaje odlučivaće komisija koja će vršiti rangiranje prijava po utvrđenim kriterijumima. I osnovni uslovi za apliciranje i bodovanje, postoji bodovanje gdje će prednost imati pre svega porodice koje žive na selu, prednost će imati isto tako poljoprivredni proizvođači ili žene koje su nosioci poljoprivrednog gazdinstva, mladi poljoprivredni proizvođači do 40 godina, što ne znači da plastenik ne mogu dobiti i stariji, ali da kažem, u prilikom bodovanja prednost će imati mladi i oni koji zaista žele da ostanu i žive na selu, naravno i višečlane porodice i tako dalje. To su sve neki uslovi za rangiranje. Samo rangiranje i bodovanje će izvršiti komisija koja je formirana zajedno sa članova koji formiraju grad Užice i Fondacija Ana i Vlade Divac. Konkurs za dodjelu bespovratnih sredstava za razvoj plasteničke proizvodnje na teritoriji grada Užica u 2024. godini bit će otvoren do 11. aprila, a prijava se može preuzeti u uslužnom centru gradske uprave Užice kao i na sajtu grada Užica i Fondacije Ana i Vlade Divac.